do prošle godine jugoslavijski reprezentativac, izvinite, Bogog. On je sada glavni igrač odbrane Knora, koju inače odlikuje odbrane. Evo Stevanović o svoj lopte, ali odmah Zdovc. Zdovc uzvraća, prati ga Nakić. Zdovc vraća do Holda Bele. Sada Brunamonti. To je Binelli. Brunamonti. I lopta za igrača Partizana. Brunamonti, ja se sećate, to je reprezentativac Italije, kapitan Knora, Đorđević, Danilović, Koprivica i Stevanović, prekršaj. To je ponovo Brunamonti, kraj njega Đorđević. Sada je tu Wennington, to je Kanađanin, visoki Kanađanin Wennington. Italijani imaju dvojicu izrazito visokih igrača, tu će Stevanović imati dosta muke. Evo Wennington postiže prve poene. On je najviši igrač posle Binellija. Binelli 2.13, a Wennington 2 metra i 12 cm. Koprivica. Stevanović, Đorđević. Pogrešio Đorđević. Brunamonti. Zdovc. Kraj njega Danilović. Zdovc. Pogodak Zdovca. 4-0 za Knor. Obe ekipe se odlikuju, rekao sam, odličnim odbranama. Partizan se po tome... To je pogodak Nakića. I prekršaj Koldebela. Dodato slobodno bacanje za Nakića. Ponovo je bio siguran. 4-3. Koldebela. Neoprezni su bili igrači Partizana i evo prvih poena Koldebele. 6-3, Đorđević. Koprivica. Đorđević. Nakić. Da vidimo ko je načinio prekršaj. Wennington. Ne, to je Zdovc načinio prekršaj. Zdovc je načinio prekršaj. Podigao je bio ruku Wennington. Lopta za igrača Knora. Brunamonti. Zdovc. Koldebela. Prekršaj Nakića. Prvi prekršaj igrača Partizana. Dva prekršaja igrača Knora. Koldebela. Wennington. Brunamonti. Koldebela. Wennington. Pogodak Wenningtona. 4 poena Wenningtona. 8-3 za Knor. Danilović, prekratko. Tamo je Zdovc već bio pod košem, ali ga ne vidi Koldebela. I ponovo Wennington. 6 poena Wenningtona. 10-3, 7 poena Đorđević. Danilović. Nakić, kao da se niko iz Partizana ne usudio da tuče prema košu. Nakić, ponovo Nakić se usudio i pogodio. Svih 5 poena Partizana postigao je Nakić. Dobc. Prekršaj Danilovića.
Zdovc. Bruna Monti. Zdovc. Bruna Monti. Pinelli, to je najviši igrač. Zdovc. Bruna Monti. I prekršao Đorđevića. Debela iz daljine Stevanović. Đorđević. Koprivica. Odlično. Odličan udarac Koprivice i sada je to 10-7. Od 10-3 do 10-7 stigla je Partizan. Od Debela. Zdovc. Zdovc iz daljine. Međutim, videli ste, Binelli, najviši igrač, lako je uhvatio tu loptu. Odebela, Zdovc, Bruna Monti, sada Nakić. Uranović. Koprivica, ukrali su loptu, sada Odebela, Bruna Monti, Odebela, lepa kombinacija Italijana. Koldebela, 4 poena, 12-7, ponovo 5 poena prednosti za goste. Danilović, Đorđević, ne, nije htjela lopta, ali spasi je tamo Koprivica, ponovo Koprivica, još jednom, hoće li, da. 12-9. Odebela. Benitom Odebela. Zdovc. Bruna Monti. Zdovc. Odebela. Pinelli. Predaleko je to za njega. Đorđević. Jovanović. Nakić. Đorđević. Nakić, Danilović, nekadašnjeg legendarnog asa Partizana, sada ministra za sport. Kažem, Partizan je tamo ipak imao podršku navijača i uspeo da se plasira u četvrtfinale. Stevanović, Danilović, 3 poena Danilovića. Prva trojka na utakmici i prvo izjednačenje. Bruna Monti, Koldebela. Bruna Monti, Binelli. Đorđević. Tako. Pintirao je kao da će dodati. Italijani su se malo okrenuli, malo zastali, Đorđević je to iskoristio da Partizan prvi put dođe u vojstvo 14-12, to je naravno novi postrek za gledalce i sada je to paklena atmosfera. Zdovc, Koldebela, Benitom, Binelli, čini mi se da je to Nakić. Ne, to je prekršaj Koprivice. Slobodna bacanja za Augusta Binellija, 27-godišnjeg najvišeg igrača, 2 m13 i njegov prvi poen. I drugi put siguran. Novo izjednačenje, 14-14. Đorđević, Nakić, Stevanović, Danilović,
Lopta je bila u silaznoj putanji. To je pogodak Danilovića. Nešto se dogodilo sa semaforima, opet na jednom ipak ispravno piše 16-14, malo će se pisalo 21-14, bilo bi dobro da je tako. Prekršaj Dinelija u napadu. Po 4 prekršaja obe ekipe, po jedan timeout obe ekipe, rezultat 16-14 za Partizan, a još 12 minuta i 12 sekundi do kraja prvog poluvremena. Danilović. Dakle, važna je samo pobjeda, nema nikakve koš razlike. Đorđević. Izvrstan udarac Đorđevića. 4 poena Đorđevića, 18-14. 4 poena prednosti za Partizan. To je najveća prednost Partizana. Koldebela. Prekršaj. Wellington je prestupio. Još 11 minuta 48 sekundi. Priprema. Đorđević. Nakić. Danilović. Ne, nije htela lopta. Brunamonti. Zdovc. Đorđević gleda gde su njegovi igrači. Stevanović prosto razneo Wellingtona. Međutim, ni Stevanović baš nije za podcenjivanje. To je bio strahovit sudar. Sada prvi poen Stevanovića. Ja sam malo požurio pre lopte, sam htio da kažem, sada nije postigao poen, međutim 19-14. Izmena u Partizanu. Izlazi Nakić, ulazi Dragutinović sa brojem 14. Drugi prekršaj Đorđevića ujedno je bio. 6 prekršaja igrača Partizana, 5 prekršaja igrača Knora. Izvrstan potez Brunamontija. Prvi poeni Brunamontija, 19-16. Dragutinović. Koprivica. Đorđević. Striktno pokrivanje, vidite kako je to žestoka odbrana. Prekršaj Koprivice u napadu. Ima tu dosta rvanja, obratite pažnju kako jedni i drugi igraju u odbrani Dolce. Oštro, ima tu zagrlja, ima zahvata. Dolce i Danilović. Dalla Vecchia. Nesporazum sa Wellingtonom. Dragutinović. I dalje je 19-16 za Partizan. Koprivica. Đorđević. Vidite, tamo ne može da se iščupa iz ruku Brunamontija Danilović da bi došao u poziciju da dobije loptu. Đorđević. Vraća se Binelli, a izlazi Wellington. Snažni Wellington izlazi. Dragutinović, Danilović. Đorđević. Koprivica. Greška Koprivica i sada Zdovc. Prekršaj Dragutinovića. Prvi prekršaj Dragutinovića.
Dolc će izvesti slobodna bacanja. Dolc je postigao 2 poena do sad. Treći poen iz Dolca. I četvrti poen iz Dolca. Dolc siguran, sada samo poen prednosti za Partizan. 19-18, već odavno Partizan nije postigao koš. Danilović. Đorđević. Pogledajte kakva je to žestoka odbrana Knora. Đorđević. Ali protiv ovakvog udarca nema odbrane. 21-18. Kapitan Partizana čini mi se u pravi čas malo odmiče ponovo Partizan. 3 poena je to, ali biće to utakmica u kojoj sigurno neće biti velike razlike, jer vidite kako se igra čvrsto. I sada Brunamonti uzvraća. 4 poena Brunamontija. 21-20. Prošla je polovina poluvremena. Skoro 11 minuta se igra. Dragutinović. Danilović. Kao iz katapulta. Druga trojka Danilovića, druga trojka na današnjoj utakmici. 4 poena prednosti za Partizan, 24-20. Dolc iz daljine. I on precizan. Ali to nisu 3 poena. 24-22. Dragutinović. Prekršaj Binelija. Drugi prekršaj Binelija. Trener Partizana Željko Obradović. Savjetnik u Partizanu je profesor Aleksandar Nikolić i sigurno da je veliki deo ove dobre Partizanove odbrane zasluga profesora Nikolića, koji je sjajan taktičar i koji pomaže mladom treneru Obradoviću. Dragutinović, prvi poen. 25-22. Još jednom precizan Dragutinović, 26-22. 4 poena prednosti, to je po drugi put Partizan ima 4 poena. Zdovc. Lopta za igrača Gnora. Brunamonti. Odebela. Binelli. Brunamonti. Brunamonti precizan. Danilović. Đorđević. Ne. Binelli je dohvatio loptu. Brunamonti. Zdovc. Koldebela. Brunamonti. Zdovc. Binelli. Nije mu bilo teško da spusti loptu u koš, skoro bez skoka. Sada vođstvo Knora, 27-26. Đorđević. Danilović, Đorđević. Ne, to je Dragutinović bio neprecizan. Sada spasava Danilović, raspoloženi Danilović, 10 poena Danilovića, ponovo vojsko Partizana i prekršaj Dragutinović. Kada imali... Koldebela. Nakić, koji je ponovo ušao u igru, osvojio je tu loptu, dakle ostaje 28-27 za Partizan. Danilović. Izvrsno.
Danilović je danas vrlo raspoložen. 12 poena Danilovića, 30-27. Kol Debela. Bruna Monti. Kol Debela. Nakića. Kol Debela. Kol Debela peti poen, 30-28. Još jednom Kol Debela siguran, 30-29. Dragutinović, Nakić, Dalavekija kraj njega. Danilović. Koprivica. Dragutinović. I greška, nesporazum sa Stevanovićem. Bruna Monti. Takve greške ne bi smela da se događaju, ovo čini mi se već druga ili treća, da se prepušta kako daje u ruke protivniku lopta. Bruna Monti i Dragutinović. Dalavekija. Kol Debela. I prekršaj. Prekršaj Venington izlazi. U igre sa brojem 14, Cavallari. Još jedan snažan igrač u Knoru. I sa... Da vidimo kojim brojem. Greške koracima. Kol Debela. Evo, to je taj novi igrač Cavallari. Visok 2 metra i 5 cm, Zdolc, Binelli, Cavallari. Nije baš bilo spretno od... Sad Stevanović, nemoguće šta su promašili igrači Partizana. Dragutinović ne vidi ovamo Nakića na drugoj strani, Koprivica, Dragutinović. Nakić, prejako, ali ponovo Cavallari greši, izbacio tu loptu, tu je i nekadašnji istaknuti reprezentativac, dugogodišnji funkcioner Nebojša Popović, koji je stalni dopisnik gazete Dello Sporta, tu su doputovali italijanski novinari, čak desetorica njih, to je slučaj kada Italijani daju veliku važnost. Predah za kapitene i evo sad su opet kapiteni jedan prema drugom. Dalavekija, to je Cavallari, Bruna Monti, Nakić, trojica igrača Partizana, šteta bi bila ne postići kod. Nakić je sve sam uradio, 7 poena Nakića, 32-29. Neverovatno kakve greške pravi Italijani. I sada Danilović dolazi do izreda. Takve su greške malo čas pravili igrači Partizana. Izgleda sve se vraća da i Italijani moraju u ovoj borbenoj utakmici da prave takve greške. 5 poena prednosti za Partizan. Do sad najveća prednost za Partizan. 34-29. Bruna Monti. Prati ga Đorđević. Bruna Monti. Dalavekija, Stevanović, Đorđević, Nakić, Stevanović, Danilović. Trener Obradović tamo pokazuje da se smire, da traje duži napad. Ima tu još 12 sekundi za taj napad. I Nakić je... 2 poena. Nije to 3 poena, to je 2 poena. Minuta odmora zatražuje trener. Kol Debela. Cavallari. Binelli.
slobodna bacanja za Binelija. Opet je bio precizan to. 5 poena Binelija. Još jednom Binelij. Sada 36-31. 2,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Teško izvući Italijane iz njihovog reketa, vidite tu. Đorđević. Prekršaj Kavalarija. Prvi prekršaj Kavalarija, koji je postigao 6 poena. Danilović 14, Nakić 9. Kod Italijana Bruna Monti 7 poena. Đorđević 7 poena. Kapiteni su ujednačeni. Ostali italijanski igrači uglavnom u proseku po 6 poena. I drugi put je Đorđević precizan. 38-31, drugi put 7 poena prednosti za Partizan. A tačno 2 minuta do kraja prvog poluvremena. Zdovci. Kavalari. Malo, umalo nije bio nokautiran Koprivica. Lopta za igrača Knoa. Izmena u ekipi Knora, izlazi Kavalarija, vraća se Dalavekija. To je Dalavekija sa brojem 9. Bruna Monti. Pagodela, sada Binelij. I Binelij pogađa. 8 poena Binelija. Nakić. Đorđević. Još minut i pol do kraja prvog poluvremena. Danilović. Nakić. Danilović je pokušao, međutim bio je prenizan. Kavalari. To je prekršaj, izvinite, Koldebela. Drugi prekršaj Koldebela. Prekršaj u napadu, pogledajte. Đorđević je stajao. Treći prekršaj Koldebela. Te igrače imaju po 3 prekršaja. Bennington i Koldebela. U ekipi Partizana 3 prekršaja Nakić. Đorđević, Nakić. Koprivica. Neverovatno. I sada Nakić je to popravio. 11 poena Nakića. 40-33. Treći put Partizan ima 7 poena prednosti, a posljednji je minut igre. Sa brojem 8 ušao je Bertinelli. Zdovc. Zdovc pogađa, to je 8 poena Zdovca. Dođe do nekoliko napada, a ne da bude samo jedan i po napada, tako kažem. Partizan, naravno, ne žuri. Ima prednost. 5 poena prednosti Koprivica. Još 14 sekundi za ovaj napad. Nakić, još 9 sekundi. Nakić, Koprivica. I odlično! Koprivica u posljednji čas, 42-35, sada 5 sekundi, 4, 3, 2, 1. Tukao je Zdovc, ali je isteklo vreme. Dakle, prvo poluvreme, 42-35, daje loptu Dragutinović, Đorđević i Danilović. To je postava Partizana na početku drugog poluvremena. Stevanović, Đorđević. Danilović, vrlo efikasan i raspoložen u prvom polovremenu. Šilobac, Stevanović. I sada Stevanović postiže prve poene iz igre. 44-35, 9 poena prednosti. Najveća prednost koju je jedan klub imao do sad u igri. Međutim, odmah uzvraća Bennington. 8 poena Bennington, 44-37.
Dragutinović. Šilobad. Dragutinović. Pogledajte kako prosto Brunamonti zatrpava Đorđevića. Pratite to tamo. Danilović. Stevanović. Đorđević. Danilović, Šilobad, Dragutinović, Danilović, sada Danilović kao Šilo, međutim, to je sada prekršaj Danilovića u nadi. Stevanović, ali Zdovc je načinio prekršaj. Da, Zdovc ili Stevanović, meni se čini. Ne, Stevanović. Prvi prekršaj Stevanovića. Sada sudija Leman je malo pogledao kroz prste Partizanu, do sudija u loptu za Partizan. Dragutinović, Đorđević. Da vidimo. Mrtva lopta. Mrtva lopta će to biti. Teško je proći kroz odbranu Kora. Igra se zaista žestoko u odbrani i Partizan baš se ne štedi, ali Knor zaista ima specifičnu odbranu. Telo uz telo do poslednjeg zahvata. Danilović. Dragutinović. Đorđević. Šilobad. Stevanović. Kroz šumu ruku Dalavekija Brunamonti. Odavno se rezultat nije promenio. 44-37 Dalavekija Zdovc. Brunamonti. Uspeo je Wennington, to je 10 njegovih poena, 44-39. 5 poena prednosti za Partizan. Malo čas je bilo 9. Šilobad. Dragutinović. Danilović. Šteta. Međutim, Wennington to sve hvata. Brunamonti. Brunamonti. Dalavekija. Dalavekija prvi poeni i sada 44-41. Samo 3 poena prednosti za Partizan. 6 uzastopnih poena Knora. Đorđević. Danilović. Prvi poeni Danilović u drugom poenu. 46-41. Brunamonti, Wennington, Binelli, Dragutinović je osvojio loptu, Dolc, Stevanović, Đorđević, lepa kombinacija, jedna od najlepših do sad na utakmici, 48-41, pressing Partizana, Brunamonti i Đorđević, Dalavekija, Binelli, Stevanović koji se razigrao izgleda u drugom poluvremenu. Đorđević. Dragutinović. Ne, neće to biti poen. Međutim, neverovatno šta je učinio Danilović. Videli ste, to je prosto van zemljine teže. Bacio se unazad i uhvatio ovu loptu. Sada Partizan ima još vremena za napad. Nije nanišanio je Đorđević. Prva trojka Đorđevića. Treća trojka Partizana, 51-41, 10 poena prednosti, do sad najveća prednost Partizana. I evo minut odmora da čujemo kog sagovornika je našao kolega Dobrosav Gajić. Hvala vam lepo kolega Nikitoviću, izvolite. Utakmica je nastavljena,
upravo Zdovc ima loptu, Brunamonti i tamo novi prekršaj. Novi prekršaj Dragutinovića. To je treći prekršaj Dragutinovića. Dalavekija Zdovc. 10 poena prednosti za Partizan. Zdovc i Dragutinović. Brunamonti pogađa 3 poena ponovo. Brunamonti. ...51-44 Dragutinović, Danilović, Koprivica, Đorđević. Ne, nije uspeo, ali tamo Koprivica se bori. Ne, Benito, ponovo Koprivica. Neverovatno šta nije pogodio Koprivica. Borio se sjajno između ovih gromadnih italijanskih igrača, odnosno Kanadjanina, Veningtona i Binelija. Brunamonti, Vennington, Koprivica, Stevanović, 3 igrača protiv jednog. Đorđević, šteta. Brunamonti je načinio prvi prekršaj, ali 3 igrača Partizana nisu uspela da poentiraju. Evo vidite, malo je zakasnio Đorđević i to je bilo Brunamontiju dovoljno da načini ovaj prekršaj, ali ipak spreči pogodak. Jer da je bio pogodak, bilo bi dodatno bacanje, bilo bi to velika prednost za Partizan. Međutim, Đorđević je siguran. 14. poen Đorđevića, nekadašnji trener Partizana, sada trener Crvene zvezde Dušan Vujošević. Još jednom Đorđević, opet precizan. 15 poena Đorđevića. 16 poena postiglo je Danilović. To su dva najefikasnije igrača u ekipi Knora Brunamonti sa 11 poena. Dalavekija, Zdovc, Vennington, Binelli, Brunamonti, Zdovc, Dalavekija, Zdovc iz daljine, odlična rampa, jao, kakva greška, sjajna rampa Danilovića. Još jednom, sada Danilović i Đorđević protiv Brunamontija. Ovog puta Đorđević je nadmudrio Brunamontija. Nije ni pokušao da faulira. 55-44, 11 poena prednosti za Partizan. Do sad najveća prednost, a 13,5 minuta do kraja utakmice. Pogrešio je Koprivica. Pritrpao. Sačekao, verovatno bi to bio četvrti prekršaj Benningtona. Brunamonti, Vennington, Brunamonti, Zdovc, Binelli, Vennington i Vennington poetira. 12 poena Venningtona, 55-46, još 13 minuta do kraja. Vennington najefikasniji u ekipi Knora. Đorđević, jedan Zdovc čuva Đorđevića, Stevanović. Danilović, sjaj! Raspoloženi Danilović, 18 poena. 57-46, po drugi put 11 poena prednosti. Prekršaj Stevanovića, treći prekršaj Stevanovića. Koldebela. Brunamonti. Binelli, Koldebela, Dalavekija, Vennington i pogađa. Izvanredno, 14 poena Venningtona. 57-48. Danilović. Šteta. Damo Vennington, koji je ne pogreši pod svojim košem. Koldebela, Vennington, Koldebela. Dalavekija, Brunamonti pokušava 3 poena, ne uspeva. Nije uspeo ni Binelli, Dragutinović. Đorđević,
ne žure igrači Partizana, još 11,5 minuta do kraja utakmice. Imaju prednost od 9 poena. Koprivica Danilović. Dragutinović. Đorđević. To je pravi udarač bio Đorđevića. Njegova druga trojka, četvrta trojka Partizana. Po dve trojke Đorđević i Danilović. I to je sada 60-48, 12 poena razlike. Prekršaj Danilovića. Treći prekršaj Danilovića. Da vidimo to još jednom. Binelli sa Stevanovićem, tu se umešao Danilović i to je prekršaj Danilovića. Izmena u ekipi Mora. Izlazi Binelli, izišao je Dalavecchia, vratio se Zdovc, a ušao Cavallari. Brunamonti. Koldebela iz Dovca. Cavallari iz Dovca, da Koldebela. Vennington, najopasniji igrač. Prekršaj Cavallarija u napadu, drugi prekršaj. Sem što je zapažen po Stasu, vidite. Cavallari ništa nije pokazao, napravio nekoliko grešaka kada je, sećate se, bio u igri u prvom poluvremenu. 60-48 za Partizan. Još 10 minuta i 20 sekundi, sada već 15 sekundi do kraja utakmice. Đorđević. Šteta! Pa to je stvarno šteta. Zdovc pokušao je nakid da mu oduzme loptu. Brunamonti. Cavallari. I Brunamonti poentira. 13 poena Brunamontija. 60-50. Protekla je polovina drugog poluvremena. 10 poena prednosti za Partizan. Nakić. Koprivica. Stevanović. To je treći prekršaj Đorđevića. Međutim, Partizan je već izišao iz bonusa. 8 prekršaja igrača Partizana u drugom poluvremenu, 3 prekršaja igrača Knora i Brunamonti izvodi slobodna bacanja. Imao je sreću Partizan, ostaje 60-50. Čak 5 igrača Partizana po 3 prekršaja. U ekipi Knora 4 prekršaja Koldebela, 3 prekršaja Binelli. Ali ipak je spasio to Nakić. Po drugi put lopta se prosto otme igračima Partizana, pobegne iz koša. Đorđević. Nakić. Još 15 sekundi za taj napad. Nikuda ne žure igrači Partizana. Malo se dvoumila lopta, ali ipak prvi poen Nakića u drugom poluvremenu. 13 poena Nakić. 62-50. Drugi put 12 poena prednosti. Brunamonti. Nakić i prekršaj iz Dovca. Drugi prekršaj iz Dovca. Minuta 46 sekundi do kraja utakmice. Dragutinović. Nakić. Dalavecchia je kraj njega. Stevanović. Lepa kombinacija. Koliko je efektno to učinio Stevanović, toliko zaslužuje i Nakić u pohvalu. 5 poena Stevanovića. Sada 64-50. 14 poena prednosti. To je najveća prednost koju je Partizan imao. Bennington. Malo je zaturio loptu, ali sudije ništa ne kažu. Tu je Đorđević. Nije uspeo s Dovcem. Dalavecchia. Nakić. Nakić pronalazi Dragutinovića. Opet ima dosta vremena za taj napad. Vidimo Obradovića kako traži da ne žure igrači Partizana. 14 poena je prednosti, a 7 minuta i 55 sekundi do kraja.
Đorđević. Devanović, ovog puta nije uspeo da prihvati tu loptu. Dalla Vecchia, Zdovc. Lepa akcija Zdovca. 10 poena Zdovca i aplauzi objektivnih gledalaca. 64-52. 7,5 minuta do kraja. Dragutinović, priprema se izmena u Partizanu. Izgleda da se Danilović odmorio, da se vrati u igru. Taj sjajni strelac, izvrsno. Još jedna egzibicija Đorđevića. Pogledajte kako je prošao, pogledajte. Udaren je jedno, dva put, ali postigao je pogodak. I to je treći prekršaj snažno Kavalarija. A dodato slobodno bacanje za Đorđevića, 66-52. Nepogrešivi Đorđević. 23 poena Đorđevića i najveća prednost, 67-52. 15 poena prednosti. U igri je Rebrača umesto Stevanovića, a 7 minuta i 10 sekundi do kraja. Koldebela, izvinite. Tuko je Zdovc, Koprivica, Đorđević, Danilović. Sjajno je to izbacio. Bennington i Zdovc poentira. 67-54, 6 minuta i 42 sekunde do kraja susreta. Đorđević, nisu morali da žure igrači Partizana. Danilović malo je ometen, međutim prihvatio loptu Koprivica. Novi napad za Partizan. Danilović. Tamo je Nakić. Pre njega Dalla Vecchia. Nakić. Binelli ga je zaustavio i sada ponovo Zdovc sam. I egzibicija Zdovca. 14 poena Zdovca, 67-56. Novi aplauzi za bivšeg jugoslavijskog reprezentativca. I minut odmora zatražio je trener Partizana Obradović. Utakmicu ne treba brzati, ne treba žuriti. Vreme radi sada za Partizan. Dragutinović. Jer rekao sam, nema nikakvih koš razlika. Radi se o pobedama. Dve pobede vode u četvrtfinale. U Istanbul na finalni turnir koji se igra od 16. do 18. aprila. I izgubljena je lopta. Izgubljena je lopta. Opet jedna neopreznost. Koprivica je pogrešio. Koldebela sa 4 prekršaja igra dobar deo drugog poluvremena. Kraj njega Dragutinović. Dalla Vecchia. Zdovc, Binelli. I Binelli je načinio prekršaj u napadu. To je njegov treći prekršaj. 8-6 u prekršajima. Evo pogledajte kako Binelli se odguruje rukom, odbacuje Stevanovića i to je sudija Davido video. Nakić, Danilović, greška u koracima, greška u koracima, 5 minuta i 4 sekunde do kraja utakmice, 67-56, 11 poena prednosti za Partizan, Zdovc i Danilović, Zdovc, Koldebela, i Koldebela peti prekršaj, to je prvi igrač koji zbog 5 prekršaja mora da napusti igru. A vratio se kapiten Brunamonti. 4 minuta 45 sekundi do kraja. I dalje 67-56 za Partizan. Rebrača. Rebrača i Bennington. Nakić. Kratko. Ali tu je sjajno skočio Rebrača. Ništa sudije ne kažu. Sleđa mu je izvučena lopta. Udaren je. Međutim, Brunamonti na drugoj strani poentira. 15 poena Brunamontija. 67-60.
Ne, izvinite, 67-58. Danilović. Nakić. Šteta. Ali tu je Rebrača, ponovo je osvojio loptu. Ne treba žuriti. Još tačno 4 minuta do kraja. Dragutinović. 67-58. 9 poena prednosti. Sada Koprivica. 2 poena Koprivice. Prvi poeni Koprivice u drugom poluvremenu, ali čini mi se vrlo važni. 69-58. Bennington. Brunamonti. Zdovce. Bennington. Sjajno gađa ovaj visoki Kanađanin. Izmena u ekipi Partizana. Vraća se kapitan Đorđević. Izlazi Nakić. Još 3 minuta 29 sekundi. 69-60. 9 poena prednosti za Partizan. Dragutinović. Đorđević. Još 20 sekundi za taj napad. Ne treba žuriti. Ali naravno treba sačuvati loptu. Koprivica. Đorđević. Još 10 sekundi za taj napad. Binelli. Koprivica. Sjajno. Ponovo Koprivica. 10 poena Koprivica. 71-60. 11 poena prednosti. 2 minuta i 55 sekundi. Pravo ruke Koprivici, koji sada u ovim trenucima kao da odlučuje utakmicu. Danilović, sjajno. 20 poena Danilovića. 73-61. 13 poena prednosti. Zdovca. I prekršaj. Prekršaj, da vidimo. Prekršaj Đorđevića, a ne Zdovca. Da vidimo. Meni se učinilo da je Zdovca odgurnuo Đorđevića, međutim, kad kaže sudija, to je tako. Četvrti prekršaj Đorđevića. Prvi igrač Partizana sa 4 prekršaja, 2 minuta 39 sekundi do kraja susreta. Zdovc na liniji slobodnih bacanja. 14 poena je do sad postigao. Posle Benningtona i Bruna Montija najefikasniji u ekipi Knora. 16 poena Bennington, 15. Pogrešio Đorđević. Ne, ali lopta. Binelli nema takve reflekse. Visok igrač, ali nema reflekse. Pobegla mu je lopta u aut. Još 2,5 minuta do kraja susreta. Partizan ima prednost 13 poena. Sada treba samo igrati mirno, dugačke napade, sačuvati tu pobedu. Jer, kažem, igra se na pobede, ne igra se na koš razliku. Đorđević. I Bennington. Četvrti prekršaj. Đorđević, Bennington, vidite, ogromni Bennington, on ima 2.12, a Đorđević 188 cm. 2 minuta 22 sekunde i 6 desetina, 13 poena prednosti za Partizan. I Knor sad ima 8 prekršaja, dakle 8-8 u prekršajima i Knor je izišao iz bonusa. Međutim, ovo je bio već pokušaj šuta, ne znam zbog čega je jedan za jedan. Ali Đorđević ne greši. 24 poena Đorđevića. 74-60. Najveća prednost je bila 15 poena, tada je bilo 67-52. Ne, ostaje 14 poena prednosti. Dalaveke je osvojio loptu, Brunamonti. 14 poena prednosti za Partizan, Dalavekija i Danilović. Binelli, Brunamonti. Đorđević bi morao da pazi, on ima 4 prekršaja, Zdovc i Dragutinović. Dragutinović, četvrti prekršaj. Četvrti prekršaj Dragutinovića. 2 igrača Partizana sa po 4 prekršaja. Zdovc ponovo na liniji slobodnih bacanja. Maločas nije bio uspešan. Minut 59 sekundi do kraja utakmice. Ponovo Zdovc nije precizan. Ostaje 74-60 i sada treba samo igrati mirno.
ostatak vremena, Danilović između dvojice, Dalla Vecchia sada čuva Danilovića. Još 12 sekundi za taj napad, Đorđević. Ko je sada napravio prekršaj? Čini mi se da je to Brunamonti. Da, Brunamonti, drugi prekršaj. Slobodna bacanja za Đorđevića. 74-60. Minut 38 sekundi do kraja. 25. poen Đorđevića, najefikasnijeg igrača utakmice. I ponovo 15 poena prednosti za Partizan. I 16. To je najveća prednost. Brunamonti. 16 poena prednosti. Sada bez obzira što košarka donosi razne preokrete, nema nikakve sumnje da je Partizan pustio je loptu. Dalla Vecchia, sada Danilović. Danilović. Još 22 sekunde imaju igrači Partizana za ovaj napad. Navijači ih pozdravljaju. Još minuti, 8 sekundi. Svi stoje i igrači su se pomirili sa ubedljivim porazom. 16 poena prednosti, to se niko nije nadao. Da vidimo, neko je načinio tamo prekršaj. Na drugoj strani je bila lopta. To je Stevanović je načinio četvrti prekršaj. Četvrti prekršaj Stevanovića. Brunamonti, ali počeo je poslednji minut. Navijači Partizana već slave. Brunamonti i Pinelli. Neverovatno, sada ipak to Bennington ispravlja. 17 poena Benningtona. Još 36 sekundi do kraja. Opravdano slavlje navijača Partizana. Njihov tim ima ubedljivo vojstvo, sigurnu pobedu u prvom četvrtfinalnom susretu Kupa šampiona. Sada prekršaj, 24 sekunde pre kraja. Prekršaj je načinio Dalla Vecchia, to je njegov prvi prekršaj. Oko 3.500 gledalaca na tribinama posle 10 meseci posmatra košarkaše Partizana koji su zaista u teškim uslovima uspeli da dođu do četvrtfinala Kupa šampiona. Brunamonti, to je jedan od poslednjih napada. Zdovci iz daljine, 3 poena Zdovca, prva trojka Zdovca, a treća trojka igrača Knora. Dve trojke postigao Brunamonti i sada Brunamonti treći prekršaj. Bio to pokušaj za 3 poena, prema tome 4 sekunde, tačno 4 sekunde pre kraja. Vidite, Dragutinović će imati 3 prilike da uveća ovo slavlje Partizana. Međutim, važnije od svega je ova pobjeda, da je Partizan protiv Knora poveo sa 1:0. Rekao sam, 17. marta, evo sada Dragutinović postiže prvi poen svoj u drugom poluvremenu. 17. marta revanš u Bolonji, a u slučaju da Knor pobedi, treća utakmica će igrati takođe u Bolonji 19. marta. Drugi put nije bio precizan Dragutinović, međutim 77-65, 12 poena prednosti, sada 13 poena prednosti, 78-65, Brunamonti, Dovc. Ne, utakmica je završena, ostaje 78-65, slavlje igrača Partizana koji su i prvo poluvreme dobili sa prednošću od 7 poena. Dakle, sem prvih nekoliko minuta kada su igrači Partizana malo bili premirani, pokazalo se da su skladnija, uigranija, čvršća ekipa, čak i od tog čvrstog Knora koji zajedno sa Scavolinijem, Philipsom i Benettonom vodi u prvenstvu Italije i koji je osvojio prvo mesto u A grupi Kupa šampiona. Veliki uspeh košarkaša Partizana i dobro je što je u ovom trenutku kapitan Đorđević odlučio
da ih izvede na teren, na sredinu terena, da ih navijači još jedno pozdrave. Igrači su to zaslužili, ali i navijači su zaslužili da ih igrači ovako pozdrave, jer su ih od početka bodili, verovali u njih i u onim trenucima krize, odnosno u prvim minutima utakmice. Dakle, veliki uspeh Partizana, 78-65, i to je 1-0 u četvrtfinalnim dvobojima sa Knorom. Potrebna je još jedna pobjeda, potrebna je još jedna pobjeda. Evo, to je onaj jedan od onih pogodaka Koprivice pri kraju utakmice, kada je osvojio nekoliko lopti i postigao nekoliko efektnih pogodaka. Dragi gledalci, time završavamo ovaj prenos. Dakle, Partizan u četvrtfinalnim susretima protiv Knora vodi sa 1-0. Doviđenja i prijatno.